Da gledalaca na stadionu Dinama u Bukureštu, fudbaleri skopskog Vardara pružili su vrlo dobru igru. Već u prvih pola sata prvog poluvremena, po šansama, mogli su da obezbijede plasman u drugo kolo. Prvi gol skopski tim postigao je iz ove akcije. Zdravkov je poslužio Ringova, a ovo je sam pošao od sredine igrališta. Moraru nije imao šta više da radi nego da krene u susret, a lukavi Ringov je proslijedio loptu u mrežu.